sudili Rusi Spirin, Savčenko i Anokin u dosadašnjem toku igre. Sada je već teško reći koliko se igra zbog onog prekida kod izmene golmana u timu Crvene zvezde. Lopta za Mihajlovića, Mihajlović prema Boliću, Bolić je uspeo da proturi loptu do Pančeva, Pančev ponovo usamljen i nema ofsajda, ali sa zakašnjenjem Anokin pokazuje da je Bolić ipak u nedozvoljenom položaju. Otprilike 60 minuta igre na olimpijskom stadionu u Atini. Panathinaikos Crvena zvezda 0:0. Apostolakis. Greši Apostolakis, greši Vasilijević, ali ispravlja sve to Tanga. Jugović. Jugović, pomogao mu je sudija Spirin. Odgurnut je Jugović. Mihajlović. I trener Panathinaikosa Danil Vasilis sprema jednu izmenu, izaće Antoniju i sada je srušen Darko Pančev. Evo prilike za Sinišu Mihajlovića. I evo, to je igrač koji će ući u igru. Donis. Jorgos Donis. Izlazi Antoniju. Slobodan udarac u korist Crvene zvezde u 62. 63. minutu. Loptu su namestili Bolić i Mihajlović. Šutirat će sigurno Mihajlović. Živi zid je bio preblizu, a Mihajlović neprecizan. Evo Margosa, evo sada Kristodulua. Kristodulu beži Belodediću. Lopta prema Donisu, ali skočio je visoko Vasilijević i sada nema prekršaja, kontranapad Crvene zvezde. Mihajlović. Mihajlović u prazno, ali na mjestu je bio Karageorgiju. Evo, to je Nikos Karageorgiju. Margos. Vazeka je oboren, srušio ga je Tanga i to će biti slobodan udarac. Evo, tek sada 64. minut. Slobodan udarac u korist Panathinaikosa, velika udaljenost od gola Zvonka Milojevića, ali ipak je šutirao direktno na gol Apostolakis. Videli ste i sami. Aplauz 50.000 posmatrača za odličan udarac beka Panathinaikosa. I ponovo je lopta otišla u publiku, ponovo prekid zbog toga. Mihajlović. Lopta se šetala po liniji. Mihajlović je ukrao loptu Apostolakisu. Mihajlović je odgurnut i to će biti slobodan udarac. Evo pogledajmo.
slobodan udarac u korist Crvene zvezde i ponovo Mihajlović. Sada se odlučio na centar šut. Jugović. Radinović i Kristodulu. Centar šut prema Pančevu, istrčava Vancik i pravi paradu. Donis prevario je Ratkovića. Pokušaj centar šuta, blokirao je Belodedić. Šesti udarac iz ugla u korist Panathinaikosa. Lopta prema Apostolakisu. Apostolakis centrira, na mestu je Vasilijević. Kristodulu. I sada Maragos istrčava Milojević. Kristodulu. Otemu je loptu Radinović. Sada Bolić. Jugović. Mihajlović. Prekršaj je to bio, ali daleko od gola Jozefa Vancika. Bolić. Dobar udarac Bolića. Lopta je okrznula nekoga, umalo da prevari Vancika. Ipak se snašao poljski internacionalac i to će biti četvrti korner u korist Crvene zvezde. Loptu namešta Vladimir Jugović. Interveniše Kalidžakis, još jednom Jugović i sada tamo Radinović i Vazeha. Belodedić. Jednostavno, bez komplikacija. Saravakos. Vazeha i Tanga u duelu, tu je i Radinović. Lopta u sredinu, interveniše Vasilijević, sada Maragos prema Donisu, neće stići Jorgos Donis, doskora standardni igrač Panathinaikosa, u ovoj utakmici rezerva Antoniju. Lopta prema Mihajloviću, ali tu je Apostolakis, ponovo Vasilijević, sada Ratković. Ratković je za trenutak izgubio loptu, ali je sada odnosi ispred Donisa, visoko je podigao nogu Ratković i to će biti slobodan udarac, odnosno indirektan udarac u korist Panathinaikosa. Ali dobra pozicija za centar šut i ponovo lopti prilazi Dimitri Saravakos. Interveniše Ratković. Karageorgiju na pamet, Vasilijević. Tanga. Po mom satu istekao je 70. minut, da vidimo šta će uraditi Ivić. Oteo je loptu Apostolakisu. Ivić za Mihajlovića, ali sam je tamo Darko Pančev, 1-0 za Crvenu zvezdu. Darko, zlatna kopačka Evrope, pozlatila je sada i olimpijski stadion u Atini.
pogledajte još jedan put kako malo treba velemajstoru Darku Pančevu i sada se osvetio Darko Pančev za sve provokacije koje su ga snašle ovde. Pogledajte još jedan put, antologijski pogodak, centar šut Mihajlovića i Darko Pančev volej udarcem dovodi Crvenu zvezdu u vodstvo od 1:0. Naravno, sada će Panathinaikos krenuti svim snagama u napad. Sada treba izdržati. Maragos, skočili su sa klupe i direktori Džajić, Cvetković, miran je samo Popović, trener Crvene zvezde. Šta će sada biti, bravo Milojeviću? Mala panika u odbrani Crvene zvezde, sada skače sa klupe i Danil Vasilis, 7. korner za Panathinaikos, evo i 8. 71. minut, 1:0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev koji sada ponovo ima loptu, raspoloženi Darko Pančev do Ivića, ali pobegla je lopta ili Iviću. Još, dakle, 20 nešto manje minuta velike borbe na olimpijskom stadionu u Altini. Crvena zvezda golom Darka Pančeva vodi sa 1:0. Mihajlović. Velika zasluga za ovaj pogodak pripada i Mihajloviću, ali kakvu je majstoriju izveo Darko Pančev. U prvom poluvremenu je također jednom zahvatio volej, ali Vancik je odbranio. Lopta za Crvenu zvezdu. Nema šta, definitivno Evropa nema takvog strelca trenutno, kao što je Darko Pančev. Maragos prevario je Jugovića, ali vratio se mladi Elvir Bolić, debitant u dresu svetskog i evropskog šampiona. Lopta za Belo Dedića. Belo Dedić ne želi ništa da rizikuje. Apostolakis prešao je na levu stranu. Hristo Dulu šutira daleko od gola Milojevića. Mihajlović prema Pančevu. Pančev preskače loptu, ali misleći valjda da je iza njega Ivić. A evo Ilije Ivića, vratio se i oteo loptu igračima Panathinaikosa. Sada malo rizična lopta koju je Tanga uputio prema Radinoviću. Mihajlović. Bolić je fauliran. Prekršaj Apostolakisa. Mihajlović prema Jugoviću. Jugović u solo akciji. Zaustavlja ga Karageorgiju. Vazeha prema Kalazisu. Karageorgiju. Maragos. Apostolakis. Samo do Radinovića. Mihajlović.
Dobra lopta, da li će stići Ratković? Brži od njega Mavridis. Mihajlović je pokušao da ukrade loptu Apostolakisu, nije uspeo. Apostolakis sada u kontranapadu. I ispred njega Tanjga, centar šut Apostolakisa, ali na mesto je Vasilijević, iz pozadine Karageorgiju. Saravakos, pogrešio je najbolji igrač Panathinaikosa Jugović. Karageorgiju. Apostolakis. Tanjga, ali samo do Maragosa. Maragos! I da li je to korner? Ne. Evo nove izmene u timu Panathinaikosa. Izaći će Karageorgiju, a ući će sa brojem 14 Franceskos. Kostas Franceskos, špic igrač. Danil Vasilis pojačava napad. ...75 minuta igre. 15 minuta pre kraja Crvena zvezda protiv Panathinaikosa na olimpijskom stadionu u Atini golom Darka Pančeva vodi sa 1:0. Aut je za Crvenu zvezdu. Apostolakis. Lopta prema Saravakosu, ali slabo večeras igra Dimitri Saravakos. Toj njegovoj slaboj igri u mnogome doprinosi odlični Goran Vasilijević, njegova verna senka u ovoj utakmici. Prekršaj Jugovića. Evo to je predsjednik i vlasnik Panathinaikosa Jorgos Vardoniadis. Vladinović do Belodedića. Belodedić, duga lopta prema Pančevu. Pančev i Galidžakis, prekršaj Darka Pančeva. Franceskos je fauliran, slobodan udarac u korist Panathinaikosa. Preko 40 metara od gola Milojevića. Ponovo su tu Saravakos i Franceskos. Šutirat će Saravakos. Saravakos je centrirao zapravo, iskočio je Tanjga, odnosno Belodedić. Pogrešio je Radinović, ali se ispravio. Belodedić prema Iviću. Ivić ima u sredini Pančeva, video ga je, evo Pančeva. Darko Pančev u kontranapadu, ispred njega centarhalf Galidžakis, ali nije uspeo da dođe do lopte Bolić. Franceskos, šta se sada dogodilo? Da li će to biti žuti karton? Da, za Tanjgu. Prvi žuti karton na večerašnjoj utakmici. Miroslav Tanjga, da vidimo. Jeste, bilo je guranje i upravu je sudija Aleksej Spirin. A ovo je sada zaista izvrsna pozicija za odlične izvođače slobodnih udaraca. 12-13 minuta pre kraja utakmice kod vodstva Crvene zvezde od 1:0. Kraj lopte Franceskos, ali šutirat će sigurno Saravakos. Milojević baca loptu u korner. Deveti udarac iz ugla za fudbalere Panathinaikosa.
odlična lopta na prvu stativu, ali tamo je Duško Radinović. Evo i 10. kornera za fudbalere šampiona Grčke. Apostolakis, Franceskos je sada dobro šutirao tik pored desnog direka Milojevićevog gola. Hoće li fudbaleri Crvene zvezde izdržati još 10 minuta? Ovo bi bila pobeda koja vodi u finale, u novo finale Kupa evropskih šampiona. Pogrešio je Radinović, sada Saravakos, Tanga i lopta za Bolića, ispred njega Kristodulu. Mihajlović, Pančev, Belodedić, Pančev, pobegla mu je lopta, sada Kalidžakis, ali pogrešno trči tamo Maragos. Franceskos, dobra lopta za Vazehu, Poljak Vazeha, traži prostor za udarac, Milojević je večeras raspoložen. Milojević koji je u drugom poluvremenu na golu zamenio povređenog Dragoja Lekovića. Novi duel Kalidžakis Pančev. Franceskos u sendviču između Ivića i Radinovića, novi slobodan udarač za Panathinaikos. Dobra lopta za Saravakosa, u posljednjem trenutku interveniše Tanga. Kontranapad Crvene zvezde. Belodedić sada nije bio precizan. Franceskos, šta će sada biti? Ratković je presekao ovu akciju Panathinaikosa i vodi kontranapad Crvene zvezde. Ratković između dvojice grčkih igrača, Mihajlović. Oslobađa se tamo Darko Pančev. Ispred njega Kalidžakis, a sada Bolić. Šutirao je sa velike udaljenosti Duško Radinović. Ne znamo koliko će Aleksej Spirin, odlični sudija iz Moskve, produžiti ovu igru. Franceskos, Radinović, slučajna igra rukom. Pančev je odgurnut i to je slobodan udarac u korist Crvene zvezde. Crvena zvezda golom Darka Pančeva od 70. minute vodi se 1-0. Ivić prema Pančevu. Neoprezan je sada bio Darko Pančev, kontranapad Panathinaikosa. Lopta prema Saravakosu. Saravakos i Vasilijević u novom duelu. Prekršaj Vasilijevića. Žuti karton Iviću koji je
sada je malo Spirin preterao Iviću koji je nameštao loptu. Nameštao loptu Saravakosu. Evo sada Francesco traži prostor za udarac. Francescos i sada je Crvena Zvezda imala sreću. Upravo je mladi golman Crvene Zvezde Zvonko Milojević što se ljuti na svoje odbrambene igrače. Ne smeju dozvoliti da fudbaleri Panathinaikosa stvaraju prostor za udarac prema njegovom golu. Vladica Popović, eno vidite ga tamo, raspoređuje svoje igrače, savjetuje ih da spuste loptu na zemlju, da smire igru. Treba izdržati još samo malo. Mihajlović prema Pančevu, iz pozadine Jugović. Jugović, Pančev, Jugović pokušaj dupog pasa, Pančev, 2:0 za Crvenu Zvezdu, ovo nije viđeno na olimpijskom stadionu u Atini, sigurno ne. Kakav potez velemajstora Darka Pančeva, pogledajte taj gol. Sve televizije sveta će ovo prikazivati. I sada možemo reći svetski evropski šampion na putu ka novom finalu prvenstva Evrope. Nema svet takvog srca kakav je Darko Pančev. Josef Vansik je bio nemoćan, fenomenalan gol centarfora i najbolje golgetera evropskog fudbala. Radinović, 50.000 posmatrača je sada aplaudiralo Darku Pančevu. Jugović, ponovo lopta za Pančeva. Pančev igra simultanko večeras. Nije imao snage sada da zadrži tu loptu. Kontranapad Panathinaikosa. Lopta za Vazehu, Vazeha i Tanga, dobro je Tanga večeras uštopovo poljskog internacionalca. Raščišćava Jugović. Još 2-3 minuta, ja mislim, ne više. Uverili su se temperamentni Grci kako igra svetski i evropski prvak. Nema šta, kakve su sve nevolje snašle Crvenu Zvezdu u ovoj sezoni, kako se Evropska fudbalska unija ponašala prema svom šampionu, ne dozvolivši da odigra ni jednu utakmicu pred svojim gledaocima, ali Crvena Zvezda je jača od svih nevolja. Crvena Zvezda je bez dileme najbolji tim sveta i Evrope. Darko Pančev, najbolji strelac svetskog i evropskog fudbala. Apostolakis i prvi žuti karton za fudbalere Panathinaikosa. 2 žuta kartona igračima Crvene Zvezde, Tangi i Iviću. Obećao je Darko Pančev, znate, pratili ste već šta se dogodilo prilikom dolaska Crvene Zvezde u Atinu. Darko Pančev je u rubrici, u kontrolnom kartonu na pasoškoj kontroli, u rubrici državljanstvo napisao, odnosno nacionalnost napisao Makedonac, državljanstvo makedonsko, i od toga su
grčki novinari napravili pravu aferu, proglasili Darka Pančeva u atentatora na Grčku, a Darko Pančev im je na terenu sve vratio. Isteklo je regularno vreme i sada se igra samo nekoliko minuta, koliko je Spirin produžio utakmicu zbog zamene golmana u timu Crvene zvezde i još nekoliko kraćih prekida. Jugović. Ko je to bio u ofsajd poziciji nismo vidjeli, čini mi se niko, ali nema veze. Bez tri, možda i po najbolja igrača koji bi poželeo svaki tim sveta, bez Dejana Savićevića, bez Ilije Najdovskog, bez Vladana Lukića, igrati ovako sigurno, pa to može samo najbolji tim na svetu. Radinović. Pančev u ofsajdu. Sada samo Spirin zna koliko se još igra. Ali počelo je već slavlje male grupe zvezdinih navijača. Biće ih sigurno mnogo više u Sofiji 18. ovog mjeseca u revanš susretu sa prvakom Grčke. Da vidimo šta će uraditi Vazeha. Pored njega je kao i svih 90 minuta Miroslav Tanjga. Margos. Ali neprobojna je zvezdina odbrana večeras. Ilija Ivić. Belodedić pa Jugović. Lopta za Ivića. Ivić traži Pančeva. Iz pozadine Bolić. Bolić. Fenomenalni Bolić. Bolić. Slaba završnica, ali evo kornera. Petog kornera u korist Crvene zvezde. Kažem, počelo je već slavlje stotinak, možda i 200 navijača Crvene zvezde na olimpijskom stadionu u Atini. Verujem da slavite i vi. Kraj malih ekrana. Ovog časa Spirin svira kraj. Panathinaikos Crvena zvezda 0-2. Bolje reći Darko Pančev Panathinaikos 2-0. 70. minut 1-0 za Crvenu zvezdu, 86. minut 2-0 i sada Crvena zvezda sigurnim hodom, bravo Darko Pančev, još jednom sigurnim hodom nastavlja put ka novom finalu Kupa evropskih šampiona, ka prvom mjestu u A grupi Lige šampiona evropskog kontinenta. Naravno, zavisi dosta toga i od večerašnje utakmice u Briselu između Sampdorije i Anderlechta, ali posle ove pobjede Crvena zvezda ima 4 boda i pre kraja susreta u Briselu nalazi se na prvom mjestu A grupe. Još jednom srdačne čestitke fudbalerima, našim zlatnim momcima u crveno-belim dresovima, velemajstorima fudbala, fudbalerima svetskog i evropskog šampiona Crvene zvezde. Crvena zvezda pravo sa stadiona odlazi na aerodrom i dolazi u glavni grad Srbije i Jugoslavije večeras negde oko ponoći. Doviđenja i prijatno sa olimpijskog stadiona u Atini. Doviđenja do 18. marta kada se nastavlja Zvezdin Euroshow na sceni